Izgradnja shopping mola Delta City u Beogradu završena je oktobra 2007. godine. Prvi objekat ovakve vrste u Srbiji i najveći u regionu podignut je u rekordnom roku za 18 meseci. Shopping mall Delta City ima 3 nivoa, podzemnu garažu i ukupnu površinu od 85.000 kvadratnih metara. Ova površina jednaka je veličini 15 fudbalskih terena. U impozantnom prostoru raznovrsni prodajni i zabavni sadržaji svakodnevno su na raspolaganju posetiocima Delta City-a. A kako je sve počelo? Poslovodstvo Delta Holdinga 2004. godine donelo je odluku da započne poslovanje u oblasti nekretnina i osnovalo je Delta Real Estate, kompaniju za razvoj, investiranje i upravljanje nekretninama. Za prvi veliki projekat, shopping mall Delta City, idejno rešenje uradila je renomirana izraelsko-kanadska kompanija Moore Architects pod vođstvom arhitekte Ami Moora u skladu sa najsavremenijim svetskim standardima. Celokupnu izgradnju kreditirala je banka Intesa. Svečanim polaganjem kamena temeljca 22. marta 2006. godine otpočeli su radovi na izgradnji shopping mola Delta City. Poslovi rukovođene izgradnjom povereni su Delta Investu. Da bi objekat bio kvalitetno izgrađen u kratkom roku, propisani su precizni i strogi tehnološki uslovi gradnje. Angažovano je 49 domaćih i 3 inostrana izvođača. Objekat je na površini zemljišta od 3 hektara gradilo više od 2.500 radnika različitih struka. Ukupno je ostvareno 1,5 miliona radnih sati. Stalna supervizija i koordinacija radova Delta Investa i britanske konsultantske kuće Mace International omogućavala je da sve faze izgradnje proteknu prema postavljenim planovima. Svoj maksimalni doprinos dali su svi angažovani izvođači. 60% armirano-betonske konstrukcije proizvedeno je van gradilišta. Delovi konstrukcije sukcesivno su donošeni i montirani na samom objektu. Noseća čelična konstrukcija izuzetno složenog geometrijskog oblika proizvedena je na savremenim kompjuterski vođenim mašinama, što je omogućilo izuzetnu preciznost izrade. Preciznost je potvrđena prilikom montaže konstrukcije krova bioskopa, takođe i prilikom postavljanja kupola krova. Zatvaranjem krova postepeno su stvarani uslovi za početak unutrašnjih radova. Postavljene su pokretne stepenice, a ubrzo zatim su započeli gipsarski i molerski radovi. Paralelno sa unutrašnjim radovima montirana je fasadna konstrukcija od stakla, granitne keramike i aluminijuma. U finalnoj fazi izgradnje postavljeni su megabordi i reklamni LED ekran, najveći ove vrste u Srbiji. Konačno, znak Delta City postavljen je 22. oktobra 2007. godine. Delta Real Estate koordinirao izdavanje poslovnog prostora u shopping mallu. Kako bi bio obezbeđen optimalan izbor i kombinacija zakupaca, angažovana je američka konsultantska kompanija Colliers International. 130 zakupaca preuzelo je lokale ukupne površine 30.000 kvadratnih metara. Delta Invest izradio je osnovni enterijer, instalacije i komunikacije, a zakupci su prema postavljenim standardima uredili svoje enterijere. 1/3 brendova zastupljenih u shopping mallu Delta City prvi put se pojavljuje na tržištu Srbije. Prvi put otvara se i Deltin hipermarket pod nazivom Super Maxi. Izgradnju shopping malla pratila je izuzetna pažnja javnosti. Delta City shopping mall. Delta City prvi shopping mall u Srbiji. Delta City biće najveći i u regionu. Ne samo kupovina, već i nešto, da kažem, šire i nešto što će omogućavati ljudima da duže vremena provedu na tom mestu i neke svoje druge potrebe zadovolje. Promotivnom kampanjom najavljen je početak rada. Po sadržaju bogat i raznovrstan, Delta City uz kupovinu nudi prijatan boravak u restoranima i atraktivnim kafejima. U ponudi zabavnih sadržaja su i multiplex bioskop, bowling i igraonica za decu. Izuzetnom komforu doprinosi garaža sa 1200 parking mesta. Vizija je postala stvarnost. Prvi shopping mall u Srbiji, Delta City, spreman je za otvaranje.